Dobro, evo nas u četvrtom zadatku. Evo ako... sad evo, imamo jedan kvadrat. Naravno, kvadrat ima sve stranice koje su jednake. I u ovom temenu nalazi se pozitivno naelektrisanje Q1 od 3 puta 10 na minus 8 kolona i Q2 je 4 puta 10 na minus 10 kolona. Treba odrediti smer i intenzitet sile kojom ova dva deluju jedno na drugo. E sad, uvek pokušam da se razmišljam na poziciju učenika. Možda vas buni koji su smerovi sila, kako sad, znači imali smo u prošlim zadacima da je tu jedno, pa je po horizontali. E sad, ako to baš malo vam ne ide, ono što treba da uradite jeste da uvijek crtate jednu ravnu isprekidanu liniju između ta dva naelektrisanja. I znači, po toj liniji moraju biti sile, dobro, ovdje nisam baš dobro nacrtao, i po toj liniji moraju biti te dve sile, u zavisnosti od toga da li je sila privlačna ili odbojna. Znači, ako vas tako buni, znači kako god da stoji, znači da li je tu na elektrisanje, ili tu, ili ne znam ovdje, crtate ravnu isprekidanu liniju, malo produžite i onda po toj ravnoj isprekidanoj liniji, znači vi možda imate lenje pa vam je lakše sada, ali po toj isprekidanoj liniji deluju sile. E sad, šta gledamo? Gledamo predznake. Imamo pozitivno naelektrisanje, imamo pozitivno naelektrisanje. Pozitivno se odbijaju jedno od druge, tako da jedna sila beži od druge i druga, ovaj naelektrisanje beži od drugog. Znači, sila kojom prvo deluje na drugo, znači opet mora po ovoj liniji, i u ovom smjeru. A isto tako, drugo telo koje deluje po M2.1. Znači, odredili smo smjerove i sada samo zanima intenzitet, ali dobro, zanima nas i ugao. To je smjer sile. Jako su bitni smjerovi sila, znači, konkretno evo primjer jedan, vaš najbolji prijatelj stoji na ivici litice. I sad, da li ćete vi na njega djelovati silom u ovom smjeru ili istom tom silom u ovom smjeru? Je pitanje života i smrti, naravno. Normalno je rigorozan primjer. Ali jako su bitni smjerovi. Tako da nemojte nikada... Aha, što radim smjerove? Smjerovi su jako bitni. Evo, šta mislite, koji je ovaj ugao? U odnosu na horizontalu. Napisao sam 45. Zašto je 45 stepeni? Pa gledajte, kod pravog kvadrata, svugdje na ovim čoškovima imate pravi ugao. E tako. Znači ugao 90 stepeni, a dijagonala ga seče na pola, je li tako? Znači onda odavlja do ovdje 45 stepeni i odavlja do ovdje 45 stepeni. I sad, za koliko ugla sam pomerio ovdje, toliko sam pomerio i tu, tako i ovdje. Koliko sam pomerio sa ove strane, toliko sam pomerio i sa ove strane. I onda, ako je ovaj ugao 45 stepeni, jer dijagonala seče na pola, onda i ovaj mora biti ugao 45 stepeni. E, znači, zaklap ugao 45 stepeni sa horizontalom, posle sa vektorskim sabiranjem, ovaj podatak će nam biti bitan. Ok, znamo smjerove i sad samo treba da odredimo intenzitet sile pomoću kolonovog zakona, pošto su tačkasta naelektrisanja u pitanju. Znači, intenzitet je... Dobro, ne mora stavljati apsolutnu zagradu jer oba su pozitivna. K
Q1 Q2 kroz R na kvadrat. E sad, trebamo izračunati R, a to je udaljenost između njih, to je faktički dužina dijagonale. E sad, ovako, ovo možete posmatrati kao jedan pravougli trougao, gdje je pravougao tu. Ovo je prva kateta kod pravouglog trougla, a ovo je druga kateta. A ovo je hipotenuza. Po Pitagorinoj teoremi, hipotenuza na kvadrat, a to mi je R, bit će prva kateta na kvadrat plus druga kateta na kvadrat. R na kvadrat jednako je, pa ovo je 2 a na kvadrat, i ako se hoćemo rešiti ovog kvadrata tu, R je koren iz 2 a na kvadrat, a na kvadrat može izaći ispred korena, to je a korena iz 2. To je dalje jednako 4 puta koren iz 2, 4 puta korena iz 2, znači 4 puta korena iz 2 je 5,656. Ali centimetra. E sad, u metrima, 1 cm je 10 na minus drugi metra. Znači to možete vidjeti u svojoj tabeli sa ovim indeksima. I onda mogu napisati 5,656 puta 10 na minus drugu metara. I sve sam pretvorio u osnovne jedinice, mogu uvrštavati vrednosti. K je 9 puta 10 na 9 puta Q1, to mi je 3 puta 10 na minus 8 puta Q2, to mi je 4 puta 10 na minus 10. Podeljeno sa 5,656 puta 10 na minus drugu, u zagradi sve na kvadrat. Deset na deveti puta 10 na minus 8 je 10 na prvu. 10 na prvu puta 10 na minus 10 je 10 na minus 9. Puta, evo ako, 3 puta 4 je 12, 10 puta 9 je 90 i još oni puta 2, to je 108. Sad, 10 na minus drugi, kad dižete na kvadrat, onda se ova 2 množe i onda to bude 10 na minus četvrtu. I onda posebno i ovo kvadrirate. Ali šta možete vi da uradite? Možete 2 puta ovo pomnožiti sa samim sobom. Znači evo recimo 5,656 puta 10 na minus drugi puta 5,656 puta 10 na minus drugu. Evo, 10 na minus drugu puta 10 na minus drugu je 10 na minus četvrtu. Ali 10 na minus drugu kad kvadriramo, onda je minus 2 puta 2. I onda faktički to je minus 4. Ali istom logikom dobijemo 10 na minus četvrtu. Ajde ovo rećemo, 108 puta 10 na minus 9 podeljeno sa 5,656 na kvadrat je 32 puta 10 na minus 4. Je 3,375. E sad, 10 na minus 9 podeljeno s 10 na minus 4, oni se oduzimaju, ali šta možete uraditi? Možete prepisati 10 na minus 9 i ovo kada pređe u brojilac, njemu se predznak promeni.
10 na minus 9 puta 10 na četvrto, to je 10 na minus 5. I rešenje je tačno. E, hvala što ste gledali, vidimo se u sledećem videoklipu. Veliki pozdrav!